Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže: "Halufu fami saimi atyabu 'inda Allahi min rihil misk." Kaže sallallahu alejhi ve sellem: "Zadah postača kod Allaha dželešanuhu je draži od mirisa miska." I Allah dželešanuhu svoje robove je imperativom i naredio da ostave jelo i piće i strasti, požude koje su halal, tokom dana mjeseca Ramazana, kako bi na najbolji, najadekvatniji način musliman mogao da osjeti, ono smo malo prije pričali, da osjeti potrebu duše, da se skloni potreba, znači tijela, da ona ne bude onaj epicentar naših onaj misli, da se to otkloni kako bi čovjek na što lakši način prepoznao potrebu svoje duše.